Prema navodima svjedoka i objavljenim snimcima, incident se ponavlja svakog jutra tačno u 7 sati. Na snimku se vidi kako nepoznata osoba izbacuje životinjski otpad, ostatke od klanja i obrade mesa, direktno iz objekta mesnice u koritu rijeke Bosne. Iako se u objavama na društvenim mrežama koristi generički naziv Zenička mesnica, tačna lokacija i vlasnik u prvim trenucima nisu javno imenovani u medijima, već su služili kao dokazni materijal za nadležne službe. Video je postao viralan na stranicama poput Crna hronika BiH, gdje je prikupio stotine komentara ogorčenih građana koji zahtijevaju reakciju inspekcije i doživotno zatvaranje objekta. Aktivisti udruženja Ekoforum Zenica upozoravaju da su mesnice i klaonice bez prečišćivača otpadnih voda, uz veliku industriju, glavni zagađivači rijeke Bosne. Građani su pozvani da ovakve slučajeve prijave kantonalnoj upravi za inspekcijske poslove ZDK i MUP-u, s obzirom na to da direktno ispuštanje biološkog otpada u vodotoke predstavlja ozbiljan ekološki prekršaj i rizik po zdravlje. Ovaj slučaj se nadovezuje na seriju ekoloških problema u Zenici, uključujući ranije incidente gdje je rijeka Bosna prokrvarila zbog ispuštanja tehnoloških otpadnih voda.